kriza na Bliskom istoku, rat između Ukrajine i Rusije, rastući utjecaj Kine. Donald Trump i Kamala Harris su izrazili različite poglede na ulogu Amerike u svetu. Kako bi onda američka spoljna politika mogla da izgleda posle izbora? Otkako je Hamas napao Izrael 7. oktobra 2023. potpredsjednica Kamala Harris se u velikoj meri priklonila stavu Bidenove administracije, a to je da Izrael ima pravo da se brani. Istovremeno sarađuje sa partnerima u regionu na zagovaranju prekida vatre. Iako u potpunosti podržava Izrael, Kamala Harris se više oglašavala od odlazećeg predsjednika Josepha Bidena o neophodnosti zaštite civila u Gazi. Tokom posete Benjamina Netanyahua, izraelskog premijera Vašingtonu u julu, nije prisustvovala njegovom govoru u Kongresu. Kasnije je na sastanku iza zatvorenih vrata oštro razgovarala sa njim i rekla mu da se rat u Gazi mora okončati. We cannot allow ourselves to become numb to the suffering, and I will not be silent. Pošto je počeo rat u Gazi, došlo je do masovnih protesta u Americi protiv politike predsjednika Bidena prema Izraelu. Kamala Harris nije podržala embargo na slanje oružja Izraelu, kao što su neki demonstranti tražili, ali njen ton će možda više odgovarati glasačima. Ipak ostaje nejasno kako će se njena retorika pretočiti u politiku ako postane predsjednica. Podrška Izraelu je postala ključni deo kampanje Donalda Trumpa. Njegove pristalice hvale odluke koje je doneo dok je bio predsjednik. Neki od njih su premještanje američke ambasade iz Tel Aviva u Jerusalim i posredovanje u sklapanju Abrahamovog sporazuma, kojim su normalizovani odnosi između Izraela i određenih arapskih zemalja. Trump kaže da će obnoviti mir, ali nije objasnio kako. Drugi Trumpov mandat bi mogao da znači nastavak iste politike kao ranije. When I'm back in the Oval Office, I will support Israel's right to win its war on terror. They have to have a right to win the war. David Friedman, Trumpov bivši ambasador u Izraelu, kaže da rešenje od dve države nije održivo, zato što Amerika ima biblijsku dužnost da podrži izraelsku kontrolu nad zapadnom obalom. Za skoro 3 godine, otkako je Rusija napala Ukrajinu, Amerika je direktno dala više od 90 milijardi dolara pomoći Kijevu. Donald Trump tvrdi da može da okonča tamošnji rat za samo 24 sata, iako nije objasnio na koji način. J.D. Vance, njegov kandidat za potpredsjednika, tvrdi da Amerika previše troši na ratove. Veruje da bi Ukrajina trebalo da se usredsredi na mirovne pregovore sa Rusijom i prihvati da vraćanje svih delova njene teritorije možda neće biti moguće. Trump je također kritikovao NATO i sugerisao da Amerika možda neće braniti saveznike koji ne izdvajaju dovoljno novca za odbranu. Kamala Harris se ipak obavezala da će nastaviti sa Bidenovim pristupom. Naziva NATO najvećim vojnim savezom na svijetu i podržava vojnu, ekonomsku i političku pomoć Ukrajini, kao i vršenje pritiska na Rusiju uvođenjem sankcija. Nedavno je kritikovala Trumpa zbog navoda da bi predsjednik Ukrajine trebalo da pregovara sa Kremljem. They are not proposals for peace. Instead, they are proposals for surrender. Postoje neke sličnosti između republikanaca i demokrata kada je u pitanju stav o Kini. Obe partije vide Kinu kao značajnog strateškog suparnika, potencijalnu pretnju američkim interesima i dele zabrinutost zbog sve većeg utjecaja Pekinga širom sveta. Ali Donald Trump bi verovatno zauzeo tvrđi pristup. Dok je bio predsjednik, započeo je trgovinski rat sa Kinom i obećao uvođenje većih carina ako bude ponovo izabran. If China or some other country is behaving badly, we have things called tariffs that are so severe. Kao senatorka, Kamala Harris je kritikovala Trumpove poteze prema Pekingu, ukazujući da je možda skeptična povodom trgovinskog rata, iako je Bidenova administracija nastavila da povećava carine na kineske proizvode. Potpredsjednica je više puta putovala u Aziju, gde je osudila kineske vojne akcije u Južnom Kineskom moru i izrazila snažnu podršku Tajvanu da se brani. Trump je u međuvremenu rekao da bi Tajvan trebalo da plati za američku zaštitu. Izbegao je pitanje da li bi branio ostrvo od invazije. Imigracija, klimatske promjene i razvoj u Africi su ključni svetski problemi, oko kojih Donald Trump i Kamala Harris nisu saglasni. Ulozi na ovim izborima su visoki, a ceo svet ih pažljivo prati.